Da li se može očekivati da Albanija i Sjeverna Makedonija na sastanku u Briselu dobiju saglasnost za početak pregovora i koliko je to važno za Crnu Goru? Mi se zaista tome nadamo i vjerujemo da je taj čas došao. Čas je zapravo bio i ranije u oktobru i šteta je što to tada nije desilo. Izgubljeno je veliko vrijeme, ali ono nije nenadoknadivo. I sad je prilika da Savjet Evropske unije učini taj važan korak naprijed prema evropskim integracijama Zapadnog Balkana, odnosno nastavku politike proširenja. Mi veoma podržavamo naše susjede i partnere iz regiona i njihove aspiracije da postanu članice Evropske unije, kao što je to i naša aspiracija. Jer vjerujemo da je budućnost čitavog regiona, a ne samo recimo Crne Gore, bez obzira što smo mi u tome dalje odmakli, u Evropskoj uniji i da to doprinosi kako ekonomskom razvoju regiona, razvoju demokratskih institucija i geopolitičkoj stabilnosti regiona. Tako da mislimo da bi to bio važan korak naprijed. Još ne možemo sa sigurnošću da znamo šta će se dešavati na Savjetu Evropske unije. Neke dileme i dalje postoje, ali vjerujemo da su članice došle do saznanja da ovaj korak ne treba odlagati. Kako komentarišete novu metodologiju pregovaranja s Evropskom unijom koju je Evropska komisija nedavno predstavila 5. februara, čini mi se, i da li je za Crnu Goru bolje da nastavi pregovore po postojećim ili po novim pravilima? Mnogo je hipotetičkih pitanja u svemu tome. Prvo, o novoj metodologiji se teško može raspravljati osim teoretski. Prije nego što bude donešena odluka o Sjevernoj Makedoniji i Albaniji, na koju se ta metodologija prevashodno odnosi ili bi se prevashodno odnosila. Zatim, ona je još uvijek u formi nekog nacrta. Zemlje, kako članice, tako i kandidati razmatraju i moguće su i dalje promjene. Istina, taj nacrt je nešto konkretniji nego što je bio u početku. Nakon što je Francuska to inicirala i ona je na neki način zaslužna za ovu raspravu. Tako da mislimo da će se nakon odluke sada o Sjevernoj Makedoniji i Albaniji znati nešto više i kojim pravci će se kretati stvari sa metodologijama, da bi u Zagrebu u maju sve to dobilo neku svoju formu. Mi se pažljivo bavimo mogućim implikacijama, odnosno time šta je za nas bolje. Ne postoje dramatične razlike među nove i stare metodologije. Ona sa stanovišta naših daljih interesa u procesu pregovaranja i jedna i druga metodologija mogu da zadovolje potrebe. Odnosno, mi možemo da uspješno nastavimo pregovaranje i pod jednom i pod drugom metodologijom. Tu treba napraviti jednu uporednu analizu o tome šta su konkretne prednosti ili mane. Odnosno, da li postoje neki konkretni dobici zbog kojih treba ostati pri starom ili usvojiti novo rešenje. Ali prije svega zavisi od naših zemalja, koliko će biti energično u pregovorima i svaka metodologija bi onda bila dobra. Crna Gora se ne plaši ni jedne metodologije. Mi smo okej sa prethodnom i sa ovom u suštini, jer se ne plašimo nikakvog pooštravanja kriterijuma. Na kraju do sada je postojala klauzula balansa, sada bi to bilo nešto malo drugačije, ali bi u suštini ideja ostala ista. Postoje razlike u otvaranju poglavlja, ona se otvaraju po klasterima. Mi smo de facto sva poglavlja otvorili, ostalo je samo jedno koje očekujem da se otvori do kraja ovog polugodišta. Postoje neke razlike u pristupu fondovima. Vidjet ćemo, dakle, odmjerit ćemo jedno i drugo, konsultovat ćemo se i sa našim partnerima iz regiona i susjedima, konsultovat ćemo se i sa Briselom, kako bi sve zemlje u regionu nastavile svoj put prema Europskoj uniji na kredibilan način. Kako komentarišete posljednje poruke iz Brisela u kojima se sve češće pominje neophodnost pristupanja Zapadnog Balkana Europskoj uniji? To su ohrabrujuće poruke. I poruke po kojima je nova komisija, rekao bih, postala prepoznata, samo što sada treba da se pretoče u akciju. Dakle, poruke su odlične, treba da vidimo kako će biti njihova implementacija. Poruke su došle od gotovo svih ključnih ljudi iz Evropske komisije, od predsjednice van der Leyen, zatim od komesara za vanjsku i bezbjednosnu politiku, naročito od komesara Varhelija kada je bio u Crnoj Gori.
On je čak insistirao na tome da za vrijeme ovoga mandata barem jedna zemlja sa Zapadnog Balkana mora biti pozvana da pristupi Evropskoj uniji. Mi vjerujemo da se može nazrijeti koja bi to zemlja mogla biti, vjerovatno ona koja je najdalje otišla u pregovorima i nastojat ćemo da to tako bude, da to bude Crna Gora, ali ćemo biti također veoma zadovoljni ukoliko budu mogli da taj tempo slijede i ostali naši prijatelji i susjedi iz regiona. Mislimo da je to dobar znak da ova komisija daje naznake da bi možda mogla biti više geopolitička komisija, odnosno komisija koja vodi računa i o konkurentnosti drugih sila u ovom regionu, pa politiku proširenja shvata ne samo kao tehnički, nego kao u velikoj mjeri politički proces, što je u izvjesnoj mjeri intencija nove metodologije. Tako da sve zajedno čini nam se da bi 2020. godina mogla da bude suprotnost, odnosno 2019. da bi mogla da znači novi zamah u proširenju, a ne stagnaciju kao prethodna godina. Kako vidite odnos međunarodne zajednice prema dešavanjima u Crnoj Gori nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti? Predstavnici vlasti često govore o miješanju Srbije, ali i Rusije unutrašnje pitanja Crne Gore. Da li Evropska unija to prepoznala? Mi se rutinski konsultujemo sa svojim saveznicima i partnerima, saveznicima iz NATO-a i partnerima iz Evropske unije na ovu temu. Oni insistiraju na tome da se radi o unutrašnjem pitanju Crne Gore i da nema potrebe da se uključuju na nekakav način koji bi značio bilo kakvo arbitriranje. Naravno, imamo dobronamjerne savjete da stvari treba riješiti dijalogom, zašto smo zapravo svi mi ovdje. A što se tiče miješanja drugih u naše stvari, nismo samo mi koji smo to prepoznali. Nedavno smo imali jasne izjave iz State Departmenta, odnosno naših američkih saveznika, o tome da je propagandni rat koji se vodi povodom ovoga zakona prije svega koordiniran iz Moskve. A mi vidimo da upravo jedna propaganda kakvu nismo imali prilike da vidimo još iz 90. godina je protiv nas lansirana iz Beograda. To vidite iz svakodnevnog pregleda medija. Ujutro kad se probudite, kada prelistate šta sve pišu mediji u Srbiji, imamo i određene akcije iz Republike Srpske. Tako da bismo mogli da kažemo da miješanja naravno ima. S tom razlikom što Rusija, iako ima svoje očigledne interese u regionu, iako se uključila u ovu stvar više na poseban način, ovoga puta nema potrebe da se vidnije angažuje, jer neki naši susjedi u regionu taj posao odrađuju sa mnogo više revnosti i mnogo više energije nego inače. Tako da Rusija može sasvim mirno posmatra kako njeni glavni partneri ovdje trenutno tu stvar vode. Ali mi vjerujemo da imamo snage da se sa tim iznesemo kao što je bilo i više puta do sada. Kako biste prokomentarisali poruku da je Rusija stvarala Crnu Goru? Vi ste nedavno mogli čuti. To je naravno prilično, mogao bih reći, smiješna poruka, jer Crnu Goru stvaraju njeni građani. A pogotovo sada, 2006. na referendumu. Tako da na takve poruke se mogu se jedino konstatovati činjenice. A to je da je Crna Gora članica NATO-a i buduća članica Europske unije. Dakle, da je Crna Gora sve ono protiv čega je bila ili jeste Rusija u regionu i zbog čega je pokrenula svoje akcije protiv Crne Gore 2016. godine. Crna Gora se temelji na zapadnim i europskim vrijednostima i sistemu vrijednosti koji baštini Euroatlantska zajednica, za razliku od Rusije, mogli bismo reći, u koju nas guraju oni koji daju takve izjave, kao na primjer mitropolit Srpske crkve, koji bi rado vidio Crnu Goru u tom okrilju, što znači da na neki način je potvrda da za Srpsku crkvu nije problem ovaj zakon, nego orijentacija Crne Gore, naša politika, kurs Crne Gore, ono šta smo i ono šta želimo da budemo. Dakle, da pripadamo
zapadnoj euroatlantskoj zajednici vrijednosti. To je problem, a ne zakon. Oko zakona se uvijek mogu naći rješenja. Tako da vjerujem da kad bi ta orijentacija, ta vizija Crne Gore pobjedila u ovoj zemlji, Crna Gora bi možda ostala nezavisna, ali bi bila pretvorena u srpsku državu. Što je vjerovatno nakon ratova 90-ih, nakon bitke na referendumu 2006. nakon pokušaja državnog udara 2016. vjerovatno posljednji veliki pokušaj ove vrste. Pa to ste odgovorili, ali da li je uopšte realno da Evropska unija bude medijator u vezi sa zakonom o slobodi vjeroispovijesti, da li Crna Gora uopšte ima potrebu da angažuje, da tako kažem, Evropsku uniju u tom posljednju, bude posljednju u tom dijalogu? Ne vidim da je tako nešto potrebno, niti da Evropska unija uopšte ima te namjere. Mi imamo jasno razrađeni sistem institucija koji mogu da riješe problem bilo koga zakona. Prije svega počeo od Ustavnog suda. Ako neko ima problem sa bilo kojim zakonom, adrese je Ustavni sud. A osim toga, mi smo sami počeli dijalog. Vlada i Mitropolija Srpske pravoslavne, Mitropolija Crnogorsko-Primorska i ostale eparhije u Crnoj Gori. Dijalog koji je vođen na primjeren način. Dakle, ne vidim da ima potrebe za bilo kakvim medijatorima. Mi možemo te stvari da riješimo apsolutno sami. Pojedini mediji objavili su informaciju da Srbija razmatra mogućnost da prekine da zastupa Crnu Goru u zemljama u kojima Podgorica nema ambasade, odnosno da je neka krajnja mjera izbacivanje crnogorskih diplomata iz srpskih ambasada u svijetu. Kako komentarišete te navode? Vidio sam takav tekst u medijima, ali ne čini mi se realnim. Ne vjerujem da je to nešto što je na dnevnom redu. Prvo, crnogorskih diplomata nema u srpskim ambasadama, jer mi ne dijelimo prostore za diplomatska predstavništva ni sa kim. U par navrata smo pokušavali, pa sa Makedonijom i sa Bosnom i Hercegovinom bilo je izvjesnih tehničkih problema, tako da nema crnogorskih diplomata u drugim ambasadama, osim u našim. To je prva stvar. Druga stvar, ugovor o konzularnom zastupanju datira iz 2013. godine. On se regularno sprovodi sve do dana današnjega. I te usluge nisu besplatne. Dakle, država koja vam pruža tu vrstu usluga uzima konzularne takse, što je razumljivo u takvim aranžmanima. Tako da ja ne vjerujem da ću doći do prekida tog aranžmana. Ako bi zaista do takve stvari došlo, mi bismo onda imali druge partnere za taj posao koji je samo konzularna zaštita naših građana u onim zemljama gdje Crna Gora nema svoje diplomatska predstavništva. Tako da ja zaista ne vjerujem da je ta informacija realna, ali ukoliko jeste, mi smo za takvu situaciju spremni.